Višak novca iz prošlogodišnjeg budžeta u ovogodišnjoj gradskoj kasi planiran je za brojne projekte, kaže gradonačelnik Pirota. Znači, mi ćemo negde oko 400 miliona dodatnih para rasporediti. To su prenešena sredstva, neraspoređena sredstva, sredstva koje smo već potpisali neke ugovore sa ministarstvima, treba sad rasporediti korisnicima, dakle, omogućit ćemo realizaciju novih projekata. Među njima, nastavak uređenja trga i parking prostora u gradu. Izvojit ćemo novac za trg Pirotskih ratnika od 36 miliona dinara, to je, da kažem, poslednja deonica trga koji nije rekonstruisan. Ja obično kažem zbog ljudi, to je između banke i Inteze i do tamo euforije u tom potezu. Pored toga izvojit ćemo 24 miliona dinara za sanaciju klizišta prema Toplom dolu, za to smo radili projektnu dokumentaciju, za rekonstrukciju nekih ulica kao što je ulica Meša Selimovića, vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Knjaza Miloša, odnosno kod Solitera postoje još ukupane cisterne u kojima ima i gorivo, to je ekološki dosta problematično i pokušat ćemo da izvadimo te cisterne i da posle toga uredimo taj parking prostor. Novac i za uređenje parkinga na Kaleu. U ovom delu grada biće instaliran i punjač za elektromobile, kaže Vasić. Rebalansom najavljuje i novac za nastavak uređenja tvrđave, projekat koji grad realizuje sa Ministarstvom trgovine i turizma. U planu je i uređenje parkinga iza zgrade Pirotskog upravnog okruga. I naravno, ono što je možda najveća investicija jeste javna nabavka za izgradnju otvorenog plivačkog kompleksa. U ovom budžetu ima 120 miliona dinara, a u budžetu za 2022. i 2023. će po okončanju javne nabavke biti obezbeđen budžet za realizaciju kompletnog tog projekta. Novac iz rebalansa i za drugu fazu uređenja prostorija Muzeja Ponišavlja, uređenje ulica u selu Gnjilan, ulice Predraga Boškovića, a dodatna sredstva planirana su i za redovno održavanje ulica, kaže Vasić.